Na turniru učestvuju i četiri ekipe iz Staropazovačke opštine. U prvom kolu juče Nova Pazova je pobedila Podunavac iz Belegiša sa 4-0, Banovci i Dunav su savladali Šimanovce sa 3-1, a Mlade Novosremac iz Vojke sa 3,5 prema pola poena. U ostalim mečevima prvog kola Hercegovac iz Gajdobra je pobedio Slogu iz Inđije, prvu ekipu sa 3-1, Car Uroš iz Jaska je savladao Prikrivički šah klub sa 3,5 prema pola poena, istim rezultatom je Penzioner iz Subotice pobedio Slogu iz Inđije, drugu ekipu. Danas u drugom kolu sastaće se Mladenovo Mladost iz Nove Pazove, Car Uroš Hercegovac, Banovci Dunav Penzioner, Šimenovci Prigrevički šah klub, Sloga druga ekipa Sremac i Sloga prva ekipa Podunavac. Moram priznati da smo mi očekivali više ekipa, međutim zbog poznatih stvari, a to je finansijskih preduslova, okupilo se svega 12 ekipa. Što se tiče tempa igre, igra se 90 minuta plus 30 sekundi po svakom odigranom potezu. Rekao sam, igra se 5 kola. Pozvao bih građane opštine Stara Pazova da dođu u Novela Uno. Na finalni turnir Kupa Srbije Svetozar Gligorić plasiraće se 4 prvoplasirane ekipe.